Zbog povećanog broja boračkih zahtjeva, vlada Tuzlanskog kantona danas je izmijenila uredbu o utvrđivanju uslova, kriterija i postupaka za odobravanje finansijskih sredstava za pomoć u liječenju boraca i članova njihovih porodica. Zahtjevi boraca odnosili su se na proširenje spektra bolesti za koje se odobravaju finansijska sredstva iz budžeta vlade Tuzlanskog kantona. Način da je prošireno da se u jednu tačku koja tretira ostala oboljenja dodaje tačke mentalna retardacija i cerebralna paraliza. Obzirom da imamo povećani broj zahtjeva boraca koji imaju nažalost na taj način oboljelu djecu i evo ministarstvo se opredijelilo da tu vrstu oboljenja uvede u svoju uredbu. Također iznosi koji se odobravaju kao finansijska pomoć u liječenju povećani su i usklađeni sa prosječnim iznosom prosječne plaće u federaciji. Do sada je taj iznos se kretao od 250 konvertibilnih maraka do 600 maraka u zavisnosti od broja članova domaćinstva i visine prihoda koje je porodica dobijala. Obzirom na povećanje troškova života, lijekova, liječenja, cjelokupnog, ministarstvo se opredijelilo da poveća taj iznos sa od 350 do 900 maksimalno, od 900 maraka i da se vežemo, evo da kažem, za neki način za prosječnu mjesečnu plaću. Kada je u pitanju obavljanje volonterskog staža, odluka o dopunskim pravima boraca i članova njihovih porodica danas je promijenjena kako bi bilo omogućeno stručno osposobljavanje i demobilisanim borcima sa šestim stepenom stručne spreme. U ovom slučaju ministarstvo je također za 2019. i 2020. godinu planiralo povećanje sredstava, tako da je u budžetu planirano 550.000, od čega će znači volonteri imati naknadu 250 maraka po osobi, a razliku od 89 maraka ministarstvo će davati na ime pripadajućih obaveza. Očekujemo da će javni poziv za utvrđivanje liste volontera koji ispunjavaju uslove za obavljanje volonterskog staža biti objavljen za nekih 7 do 10. dana. Vlada je danas prihvatila izvještaj o izvršenju budžeta Tuzlanskog kantona i izvještaj o korištenju sredstava tekuće rezerve budžeta Tuzlanskog kantona za prošlu godinu. Ostvareni suficit budžeta Tuzlanskog kantona na dan 31.12.2018. godine iznosi 20.733 i predstavlja rezultat prvenstveno povećanja ubiranja prihoda od indirektnih poreza, poreza na dobit i dohodak. S druge strane, u ovom obimu ostvaren je suficit rezultat je kontrolisano korištenje rashoda i izdataka kroz odobrene kvartalne operativne planove budžeta od strane vlade TK. Osim činjenice da je u protekloj godini zabilježeno određeno povećanje prihoda u budžetu, bitno je istaknuti da je vlada kantona tokom godine pokazala izuzetnu finansijsku disciplinu i štedljivost, te je 14,5 miliona maraka od ukupno skoro 21 miliona rezultat ušteda koje su ostvarene na rashodovnoj strani budžeta. Ovim financijskim rezultatom akumulirani budžetski deficit Tuzlanskog kantona sa 31. decembrom 2018. godine sveden je na oko 25 miliona konvertibilnih maraka.